أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر وإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين आयत का तर्जुमा है कि बस अल्लाह की ख़ास रहमत की वजह से Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Masih peti da Allah bude njegov pomagač poslije proučene uze i šehadeta sure Al-Fatihe proučio je ajet iz sure Al-Imran, 160. ajet. Prijevod ovog ajeta glasi: zbog Allahove posebne milosti ti si prema njima blag, a da si ti grub i tvrdog srca, oni bi sigurno pobjegli od tebe. Zato im praštaj, traži oprost za njih i savjetuj se s njima o svakoj važnoj stvari, a kada se odlučiš, onda se osloni na Allaha, sigurno Allah voli one koji se oslanjaju. Hazreti Halifatul Masih kaže ovih dana u mnogim džematima se održava Mađalis i Šura. U nekim zemljama se to već završilo, u nekim je to se dešava ove sedmice. Znači u Njemačkoj se danas to dešava. Slično u Velikoj Britaniji Mađalis i Šura sastanak će se desiti sljedeće sedmice i u mnogim drugim zemljama ovaj sastanak važni će se dogoditi. Ja sam prije govorio koja je važnost ovog sastanka i koje su dužnosti onih koji prisustvuju na ovim sastancima, ali pošto je prošlo nekoliko godina kako sam govorio na tu temu, sada želim i mislim da je potrebno da kažem nekoliko riječi u vezi ovoga i koji je to primjer naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam rekao i koja je tradicija džemata u vezi šura sastanka. A gdje se Mađalis i Šura već desila ove godine, ti predstavnici raznih Mađalisa, raznih džamata mogu da imaju koristi od ove hudbe. I ove dužnosti ovih predstavnika iz džamata koji dolaze na Mađalis i Šura sastanak, njihove dužnosti tek počinju poslije tog sastanka kada je sve odobreno, šta se predstavilo i kada halifa odobri te prijedloge njihove.
I znači dužnost svih ovih koji su prisutni, znači predstavnika Medželisi Šura, jeste na tome kada se to odobri, te znači tačke koje su oni razmatrali, da je na njima dužnost da to ispunjavaju sa članovima džemata, lokalnih njihovih džemata. Ja ću sada znači da govorim o tome, o tim dužnostima i o ovom primjeru ajeta kojeg sam ja znači već naveo i znači također primjere iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem i te savjete. Ovaj nam ajet znači govori da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio vrlo mehkog srca prema znači njegovom ummetu i to je Allahova milost bila i Allah dželešanuhu nas je uputio prema tome da oni koji budu, onima kojima bude data znači neki udio u tome da ovu poruku poslanika sallallahu alejhi ve sellem znači ispunjavaju i šire i oni znači koji će da završe također misiju imama Mehdija prema znači predskazanjima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i znači taj Mesija koji će doći kao sluga poslanika sallallahu alejhi ve sellem znači iz njegovog džemata članovi će da se ponašaju s ljubavlju, da će ispunjavati znači sve sa velikim znači simpatijama prema drugim članovima. Allah dželešanuhu kaže ako niste blagi i tvrdog ste znači srca i vrlo lako se ljute, onda ljudi oko takvih ljudi vrlo lako se znači napuste i razbježu se od takvih. Onda Allah dželešanuhu nam naređuje da mi opraštamo i da mi tražimo oprost od drugih. I također nam je naredio da mi tražimo savjete od drugih. Onda Medželisi Šura se održava prema ovom učenju. Ali, znači, Medželisi Šura, članovi koji su izabrati da dođu na te sastanke, oni znači daju i predstavljaju primjere ili stavljaju neke prijedloge, ali oni ne donose odluku. Allah dželešanuhu u ovom ajetu kaže koju god odluku ti doneseš posle ovih savjeta, uradi to i stavi puni oslonac na Allaha dželešanuhu. I kad to uradiš, onda Allah dželešanuhu će da blagoslovi sve te prijedloge. I najveći primjer mi nalazimo ta osoba koja se oslanjala na Allaha dželešanuhu i dala potpunu znači predanje Allahu dželešanuhu je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U mnogim stvarima časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je direktno dobio uputu od Allaha dželešanuhu. Ali nekada kada znači totalno jasni prijedlozi nije dobio od Allaha dželešanuhu, on je tada se savjetovao sa svojim ashabima. I ova praksa od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ovo naređenje od Allaha dželešanuhu znači nas uči kako znači svi oni u džematu koji imaju neke dužnosti trebaju da se ponašaju, znači da se savjetuju jedni sa drugima. Velika je blagoslov od Allaha dželešanuhu da je blagoslovio Ahmedija džemat sa institucijom hilafeta. I onda prema Allahovim naređenjima i tradiciji časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, halifa vremena znači kroz širom svijeta se konsultuje sa članovima džemata. Znači, Allah dželešanuhu znači nije konsultovao ili sve direktno naredio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ali je Allah dželešanuhu naredio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da se savjetuje sa svojim znači umetom.
I ovo znači služi kao jedna uputa za nas da se mi znači konsultujemo zato što je to naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Dalje, ovo znači stvara također jedinstvo u umetu. I hadis znači Ibn Abbas prenosi radijallahu anhu kada je znači ajet objavljen i konsultuj se ili savjetuj se sa njima u ovim stvarima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je rekao da iako ovo poslanicima nije potrebno, ali Allah je stavio ovo kao milost na moj umet, znači da se konsultuju jedni s drugima. Onda oni znači koji se konsultuju, oni neće biti daleko od upute. Ali oni koji se ne konsultuju, znači i ne savjetuju jedni druge, oni znači ne mogu izbjeći sram. Iako poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije imao potrebu za te savjete, on je to radio. On je to uradio da bi pokazao primjer njegovim znači sljedbenicima i da bi im znači pokazao Allahovu milost i također da bi oni nastavili da hode putem upute. To je specijalno znači blagoslov Allaha dželešanhu na nama, da mi imamo sistem šure, to jeste sistem savjetovanja. Onda svi Ahmedi, posebno oni koji su izabrani da budu članovi Mađalisi šura sastanaka, trebaju da se drže ovih uputa. Sada ću spomenuti neke primjere kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio savjete i šta je radio poslije toga. I ovo je također bila praksa Hulefa i Rašidin, ispravnih halifa. I u ovoj eri obećani Mesija alejhi salam je također ovo nastavio. Mi nalazimo 3 metode u kojima se znači konsultacija ili savjetovanje desilo. Prvo, kada bi to iskršlo, znači da treba konsultacija, ljudi bi bili obavješteni da se sakupe na jedno mjesto. Poslije toga, znači sastanka i svih predstavljenih savjeta, poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegova Hulefa i Rašidin su znači odlučivali šta da znači prema tim konsultacijama oni kao izaberu i onda bi to implementirali. Iako su tada postojali znači ove poglavice plemena, znači ne bi svi iz plemena bi došli primjer radi na taj sastanak, ali ne bi svi govorili, njihovi predstavnici iz plemena, da li to bio njihov taj poglavica ili neko ko je bio data ta dužnost da predstavi to pleme. I ljudi bi bili vrlo zadovoljni da njihove znači predstavnici ili njihove poglavice tu kažu koji je njihov znači savjet u vezi nečega. Ako bi neko znači počeo da priča iz tog plemena, a nije imao znači tu dužnost da predstavlja svoje pleme, na primjer, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u toj situaciji bi rekao zašto se ne savjetuješ sa svojim predstavnikom ili svojim poglavicom i onda će oni to da predstave. A u drugom smislu ne bi se prihvaćala njihova znači prijedlog. Znači to je bio jedna od metoda. Druga metoda bi bila da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao neke ljude koji on je smatrao da mu mogu dati savjet u vezi nečega, u vezi čega je želio da ima savjet. I onda bi se poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa tom specifičnom grupom konsultovao. Onda treća metoda bi bila da poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako ne bi mislio da je potrebno da dođu i 2 osobe da se konsultuje, nego pojedinačno bi se konsultovao sa nekim ljudima. Znači prvo bi se sastao s jednom osobom, pa onda sa drugom, pa bi onda odlučio šta da znači implementuje. I ovo su bile znači te metode na koji način
je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, pa su to radili njegovi halife, Hulefaj Rašidin. I kao što sam već naveo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da Allah i njegov poslanik nema potrebe znači za ove konsultacije, ali uprkos tome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz historiju nam historija govori da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se konsultovao mnogo puta. Hazreti Abu Hurajra radijallahu anhu prenosi: ja nikada nisam vidio nikoga ko se savjetovao više sa svojim znači ashabima ili prijateljima kao što je to bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, kao što sam spomenuo ranije, Halifatul Mesih kaže da poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači se konsultovao, a nije mu bila potreba, onda znači jer je on imao direktnu uputu od Allaha dželešanu, a tražio je savjetovanje. Ovo znači pokazuje do koje mjere mi moramo da zaista promotrimo to koliko je važno da se konsultujemo. Prenosi se u hadisu da je Hazreti Muaz bin Džabal radijallahu anhu rekao: kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučivao da li da me pošalje u Jemen, on se je konsultovao sa mnogo ashaba. Neki od njih su bili Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu, Omer radijallahu anhu, Osman radijallahu anhu, Hazreti Talza radijallahu anhu, Hazreti Zubeir i mnogi drugi. Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu je rekao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije upitao nas znači za naš prijedlog ili mišljenje, mi ne bi ništa rekli u vezi toga. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao: ja sam isto kao i vi u vezi nekih stvari koje nisam znači dobio direktnu objavu u vezi toga. Hazreti Muaz radijallahu anhu dalje govori prema ovom znači statementu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ljudi trebaju da traže savjet i prijedloge. Svi su znači dali prijedlog posle toga kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao mene i rekao: Muaz, koji je tvoje mišljenje? Ja sam tad odgovorio: ja ću biti prema mišljenju Hazreti Abu Bekra radijallahu anhu. Ovaj primjer nije samo da nam pokazuje jednostavnost poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovu brigu, pažnju, ali za nas ovo pokazuje znači koliki je velika potreba da se konsultujemo. I ovi ashabi su uvijek saslušali poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovo naređenje, pa onda prema nekom svom mišljenju ili znanju ili iskustvu oni bi dali savjet. A također i nakon preseljenja u Medinu, kada su znači nevjernici iz Mekke uvijek pokušavali da unište mir muslimana, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se uvijek konsultovao sa svojim ashabima kako znači da zaustave ovo, i uvijek bi uključio i ensarije i muhadžire u vezi ovoga. I kada bi se znači oni dogovorili, na primjer, krenuo je na Bedr posle konsultacije. Tada su ensarije zaista pokazali svoju iskrenost prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio toliko zadovoljan s njima i pokazao je svoje zadovoljstvo i zahvalnost njima. Jer nije samo bio savjet ti koji daju savjet to, oni daju također obećanje i zakletvu da će oni ispuniti znači te prijedloge i oni će biti prvi ti koji će da ispune te prijedloge. Ako oni znači ne ispune to što su predložili, onda u tome nema koristi. I mi vidimo u bitci na Bedru, na primjer, ti ensarije koji su dali prijedlog da se ide, kako su oni to pokazali svojim djelima. Ne samo da su znači dali savjet ili prijedlog, oni su žrtvovali svoje živote. I onda svaki šura delegate koji dolaze i daju ove konsultacije i prijedloge, oni trebaju da budu prvi ti koji će da ispune te znači prijedloge. Šta god halifa vremena
znači prihvati te prijedloge i šta kaže da će oni ti koji predstavljaju Mađalis Šura će da praktično to da pokažu i onda svi oni koji su znači u njihovim lokalnim džematima će prema njihovom prijedlogu i primjeru da ispune to. I svaki Mađalis Šura predstavnik koji dolazi na ovaj sastanak treba da bude svjestan da svaki član Ahmedija džemata je dao znači zakletvu hilafetu, znači zakletvu na lojalnost, na poslušnost znači instituciji hilafeta. I znači ko treba da pokazuje najveći primjer toga su svi oni koji su u nekom džematskom znači odboru i koji su predstavnici izabrati da idu na Mađalis Šura sastanak. Jer oni su ti koji su članovi tog odbora koji će pomoći instituciji hilafeta i halife, znači vremena, da odluči šta je najbolje da se znači nešto uradi. Uvijek zapamtite da kao što je halifa vremena, uvijek znači zapovjeđeno mu je da se ponaša kao u stopama poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da se konsultuje sa svojim narodom u vezi važnih tački znači u džematu ili u vezi vjere i da se moli za džematlije i da bude mehkog srca. U isto vrijeme oni od kojih se traži savjet trebaju da imaju čisto srce, trebaju da imaju zaista prelijep prijedlog i da sve to rade sa bogobojaznošću u svojim srcima. Znači oni koji daju svoje savjete, prijedloge, nešto navode na tim sastancima, oni trebaju uvijek da to daju sa čistim srcem, sa čistim nijetom, sa znači bogobojaznošću. I onda ti koji daju znači te prijedloge, koji su dobili ovu odgovornost, trebaju zaista da sebe preispitaju i svoju bogobojaznost. U hadisu Hazreti Ali radijallahu anhu kaže: konsultujte se s onima koji su inteligentni i onima koji su predati obožavanju. Znači, ne možemo tražiti konsultaciju od svakoga. Ovo je standard od delegata, tih koji dolaze na Mađalis Šura i također onih koji izabiraju te ljude, te predstavnike iz svojih lokalnih znači džamata, znači da predstave one koji imaju dobar znači inteligenciju, vrlo dobar religijsko znanje i koji zaista obožavaju Allaha dželle šanhu na velikom stepenu i nivou. I kada se god drži ova kriterija, kada se izabiraju ovi predstavnici koji idu na Mađalis Šura, znači sastanke, može se vidjeti koji su ljudi izabrani sa ovom kriterijom koju sam navela. Također, dužnost onih koji su izabrali iz lokalnih džemata da idu da ih predstavljaju znači na Mađalis Šura, ti predstavnici, znači njihova dužnost jeste da moraju da se znači vrlo pozitivno nose s ovim i ispune svoju dužnost. Znači neko ne može dobiti dubinsko znanje u jednom danu ili nekoliko sedmica. Kako god svak može da se ponaša ili ide tim putem bogobojaznosti. I znači kada su oni bogobojazni i kada nemaju nikakav personalni interes u tome i daju pred neku znači savjet ili prijedlog, to mogu svi da urade. Slično gdje god se šura znači održava, ti članovi trebaju znači da se mnogo mole prije nego što predstave znači nešto pred druge. I znači, a ne samo da formišu neko mišljenje i da to predstavljaju pred drugima. I također ne trebaju da mijenjaju svoje mišljenje radi znači
straha od nekoga ili eto da se neko ne bi uvrijedio i slično. Jedino kada se daju ovi prijedlozi, savjeti, a drži se na umu bogobojaznost i kada u svakom pogledu ili tom savjetu držimo korist cjelokupnog džemata, jedino tada zaista možemo da ispunimo taj stepen da ste predstavnici Međlisi šura sastanka. Zapamtite uvijek da Allah dželešanuhu zaista zna stanje našeg srca i on uvijek znači gleda šta mi radimo. Ako osoba se ne ponaša prema ovim savjetima, onda oni možda zarađuju nezadovoljstvo Allaha dželešanuhu. Na mjestima gdje se šura već održala, članovi Međlisi šura znači trebaju da ispune ovo na način da obećaju da će oni zaista praktično da ispune ove prijedloge koje će halifa da odobri. I sve ove znači odluke koje će da se odobre, oni trebaju sa bogobojaznošću da ispune ih. I ovo je zaista nešto što da bi mi postigli Allahovu milost, znači zbog toga mi to trebamo da uradimo. I sve ove odluke kada mi se ovako ponašamo bit će blagoslovljene. Ali u drugom smislu znači da se mi sastajemo i da održavamo ove govore, a bez bogobojaznosti i bez nijeta istinskog i iskrenog za dobrobit džemata, naši sastanci ti bi se pretvorili u ovo svjetske sastanke, kada se ljudi sastaju, a tu nema nikakve bogobojaznosti i jednostavno to uništava moral ljudi i ide protiv Allahovog naređenja. I onda jednostavno oni samo se vode svojim znači tim tačkama sopstvene koristi. I nekada te takve stvari jednostavno ostavljaju loš utisak i nekada se to odmah vidi, a nekada malo vremena prođe i onda se shvati da su to loše znači stvari i takav način zaista nema nikakvog blagoslova. I jednostavno to ide protiv Allahovog naređenja. I nekada znači čitave nacije budu uništene kada se tako ponašaju. I onda mi trebamo zaista da gledamo kako je stanje u svijetu i kako da mi poboljšamo svoje znači stanje. Kao što sam rekao, znači sve ovo što se predstavi na ovom sastanku se onda donese i predstavi pred halifom vremena. I znači svaki šura sastanak je prema instrukcijama halife vremena. Onda uvijek držite na umu da Međlis i šura je institucija koja pomaže halife vremena. I onda poslije institucije hilafeta Međlis i šura ima veliki značaj. I svaki koji je izabrat da ide na šura sastanak, znači ta osoba ostaje aktivna i u dejstvu da ispuni te prijedloge 1 godinu, znači. I ovo zaista držite na umu da i znajte da znači ovi tačke koje se predstavljaju i problemi, savjeti i sve, i ako ima ikakvih problema na tim sastancima u raznim zemljama, halifa vremena dobije izvještaj u vezi toga. I onda također dobije se i upute posle toga kako da se riješe ti problemi ako postoje. I nekada kako da se riješi problem ili ti savjeti i ne predstavlja se detaljno, nekada se nikako ne predstave kako god, a halifa tada uključi prijedlog kada znači odobri šura sastanak. U svakom slučaju svaki član Međlisi šura
treba da drži na umu da je ovo velika važnost i ovo zaista nije samo na 3 dana koliko traje taj sastanak, to je znači čitavu godinu dana. I onda svaki član Medžlisa Šura kada se odobre znači šura te tačke koje su predstavljene i o čemu su oni vijećali, onda oni trebaju da rade na tome da se to ispuni. I svaka organizacija znači u džematu treba da to uradi i kada se oni zaista potrude da to se implementuje na najbolji način, onda zaista oni su ispunili svoju dužnost kao jednog šura delegata. I zaista ti ljudi postaju znači pomoćnici misije obećanog Mesija alejhi selama koju je on dobio. Ali ako se ovo ne desi, onda zaista nema potrebe biti član Medžlisa Šura ili predstavnik. Također želim da spomenem da šura pretežno u svakoj zemlji je znači glavni za te sastanke i odgovorni je emir te zemlje. A nekada neki koji dođu, predstavnici šure, kada predstavljaju svoje savjete ili nešto, jednostavno govore sa velikim nekim žarom ili nekim velikim ubjeđenjem da su oni kao na ispravnom. To zaista je kontradiktno prema jednim etiketima ovog sastanka. Znači, kada predstavnik znači, govori u vezi nečega, umjesto da se nosi sa tim nekim žarom u sebi da predstavljaju taj problem, te osobe trebaju da smireno, skrušeno govore u vezi svog prijedloga. Na vrlo lijep, elokventan način, smiren način trebaju da govore. Nekada ljudi koji dođu i počnu da govore svoje savjete ili svoje mišljenje, oni govore na takav način gdje se amila, znači ovi članovi tog odbora, šure koji nadgledaju ili glavni emir znači te zemlje, jednostavno se nalaze u vrlo neugodnoj situaciji. Ti govornici ili ti koji predstavljaju svoje mišljenje nekako na način govore gdje jednostavno su vrlo kontradiktni njihovom znači redu i planu tog sastanka. Nekada i ti koji znači nadgledaju, na primjer Halifatul Mesih kaže emir te zemlje ili nešto, zbog toga što šura predstavnik priča na jedan vrlo način koji zaista ne dolikuje da govori i oni nekada u vrlo ozbiljnom tonu ili na isti način njima odgovore da bi ih zaustavili ili slično. Halifatul Mesih kaže da također i oni moraju da imaju na umu sabur i trebaju da jednostavno na pozitivan način nekako podstiknu tu osobu i da misle da ta osoba koja daje svoje mišljenje, savjet i slično ima na umu dobrobit zajednice, zbog toga su se oni kao uzrujali i počeli na taj način da pričaju. Ako se vrlo neke krupne riječi ili neke riječi koje zaista se ne bi trebala izgovarati na takvim sastancima, izgovore, onda na jedan ljepši način trebamo zaustaviti te predstavnike da ne govore na taj način. Ali nemojte da na taj način, ako ste vi predstavnici te, znači nadgledate taj sastanak, pa kada vi korigujete tu drugu osobu, da vi nju korigujete zbog toga zato što vi osjećate da je to nešto protiv vas. Inače, kada se govori o budžetu, tada ima dosta znači mišljenja i različitih mišljenja i onda neki ljudi imaju neke rezervacije u vezi toga i slično.
I tada znači finansijski sekretar i kogod nadgleda taj dio sastanka trebaju mirno da slušaju te osobe koje govore i onda trebaju detaljno da objasne sve gdje znači budžet ide, gdje se financije troše, kako znači da kažu tim ljudima gdje sve to ide. I znači trebamo da mislimo da ti ljudi koji su došli tu imaju najbolji znači interes svih džematlija. I onda znači nekada se te diskusije dese gdje oni koji su došli kao predstavnici svojih džemata i ovi koji su znači u odborima da nadgledaju i koji su stavljeni tu da objasni različite odbore i slično, nekako se kao u neku debatu se to pretvori, to nije u redu. Ili nekada se neki zašute kada administracija nešto im kaže, to zaista nije u redu. Trebate da govorite i trebate da iznesete svoje mišljenje. Uvijek znači zapamtite da svi ti predstavnici koji su došli iz različitih dijelova te zemlje su bili izabrani od svojih lokalnih džematlija da ih predstavljaju na tom važnom sastanku. I zbog toga ništa se ne treba da uzima osobno. Znači to je sve u dobrobit džemata. I uvijek držite na umu da su vas ljudi izabrali iz vaših lokalnih džemata prema ovim naređenjima Allah dželešanu. I kao što se naređuje dajte znači povjerenje onim povjerljivim ljudima. Halifa vremena također vjeruje kada ljudi znači izaberu predstavnika iz svojih lokalnih džamata prema znači naređenjima Allah dželešanuhu, ti ljudi će da ispune te dužnosti koje su im od Allaha znači naređenje. Ali ako ovi članovi ne ispune svoje dužnosti u toku šure i posle šure, onda oni prekidaju tu znači povjerenje članova zajednice koji su ih izabrali, ali također oni su neiskreni prema halife vremena. Također postoji treći scenario gdje kada neki izabiraju predstavnike iz lokalnih, na primjer, džamata, ti ljudi kad oni izabiraju nekoga, oni ne idu prema onome šta se nalaže. Znači, ne izabiraju ljude koji su inteligentni ili koji imaju veliko bogobojaznost, već onako jednostavno izaberu nekoga od svojih članova porodice ili prijatelje, tako da jednostavno drže svoje prijateljstvo. Jer oni koji izabiraju druge i šalju takve ljude na Međelisi šura sastanke, oni su griješnici, znači, i njihova djela su zaista nisu dobra, znači, jer oni zaista trebaju da se pokaju za ovakve, znači, ako na taj način izabiraju nekoga. Halifatul Mesih kaže, ja ću da se obratim svim, znači, članovima odbora i također onima koji su bili predstavnici Međelisi šura. Kada ste izabrani i ako vaše znači standardi nisu gdje trebaju da budu, onda morate se potruditi zaista da se popravite, da budete na tom stepenu kakvog trebate da budete da bi bili, znači da bi imali ovaj status, a to jeste da se pokajete i da zaista kažete da ćete se promijeniti i da zaista idete znači putem bogobojaznosti. I kada ovo učinite, onda ćete zaista postati Allahovu milost i onda ćete biti pomoćnici obećanog Mesija alejhi selama i onda ćete da zaista popravite svoju duhovno stanje. Jer kao što sam spomenuo, vi ste
članovi Medželisi šure godinu dana i onda u tom vremenu vi trebate da se vi popravite, ne samo da vi ispunite ove znači stvari koje su izabrate na Medželisi šura, ali da pomognete i drugima da to urade u vašim lokalnim džematima. I zaista vi trebate znači da analizirate da li ljudi implementiraju ono što je halifa vremena predstavio. I onda kad vi to radite postaćete znači pomoćnici halife vremena. Znači možemo da vidimo da u nekim džematima da ovo nije implementirano, znači u nekim lokalnim džematima zbog toga što su lijeni ti koji su u odboru i koji su došli da predstavljaju Medželisi šuru. I znači svi trebaju da svoje dužnosti ispune. I ako onda to se ne radi i ako vidite da ti ljudi, znači članovi odbora lokalnog i predstavnici vašeg šura džemata ne ispunjavaju to, onda vi trebate da priložite jednu žalbu glavnom centru u vašoj zemlji i da ih informišete u vezi tih dešavanja. Mnogi znači članovi lokalnog džemata također su izabrati da budu predstavnici Medželisi šura. Znači i nije njihova znači samo dužnost da gledaju šta imaju, koji imaju znači ured u odboru lokalnom. Također oni postaju predstavnici godinu dana od Medželisi šura i oni znači moraju da implementiraju odluke halife vremena. I ovo zaista emir džamata i svi znači u odboru trebaju da rade. I ovo zaista ako se ne uradi, onda oni ne ispunjavaju znači ovo što im je dato. I možda ćete se nekako na ovom svijetu izvući svojim znači nekim izgovorima zašto to niste uradili, ali znajte da Allah dželešanu zna sve u vezi nas. I ovo je zaista veliki problem i mi ne trebamo biti znači ponosni da smo mi šura predstavnici ili da mi imamo neku funkciju u džamatu. Ne. Trebamo da budemo zabrinuti svojim koje dužnosti smo dobili tim znači titulama. Kao što sam rekao, ako ovi šura predstavnici i trude se, a članovi lokalnog odbora ne rade također na toj implementaciji, onda zaista glavni centar u toj zemlji treba da bude informisan u vezi ovoga. I ne mora znači da neki ljudi to i bez njihove pomoći ne implementiraju, znači. Ali u svakom slučaju trebaju da informiše glavni centar u vezi njihovih odbornika, da jednostavno oni to ne rade. Ali nekada dođe, na primjer, ako imaju neki personalni problem sa članovima odbora, onda ti ljudi također i pošalju izvještaj u vezi ovoga kao ne rade šta trebaju kao jedni članovi odbora. Ovo nije u redu, ovo je loše, znači da nije bilo personalni neki osobni konflikt, nikada ne bi informisali glavni centar u vezi toga. I ovo nije bogobojaznost. Ako svaki član džemata i svaki član odbora i svaki predstavnik šura sastanka znači se trude da ovo ispune, onda nema potrebe da se svake godine imaju neki isti, predstavljaju se neki isti prijedlozi za implementaciju na šuri. Ili nekoliko godina poslije predstavi se nešto što je već bilo kao urađeno. Ako se ovo ponavlja, znači da li ili nije bio implementiran taj proposal koji je bio na šuri, taj prijedlog, ili nije kako treba, znači i ponovo ga stavljaju na šura, znači tačke šure da trebaju da razmotre. Znači lokalni džemati, uredi, svi znači u odboru lokalnom
zaista trebaju da se preispitaju da li ispunjavaju svoje dužnosti koje su dobili sa ovim svojim znači obavezama. Da li oni zaista ispunjavaju tu zakletvu koju su rekli da će biti lojalni i poslušni hilafetu. Lokalni džamati znači šalju takve znači prijedloge glavnom centru te zemlje kada vide da se neke stvari u njihovim lokalnim džamatima ne rade i ispunjavaju. I znači svi lokalni članovi ureda trebaju da uvijek se znači sastaju i na lokalnom levelu, pa na regionalnom, na nacionalnom znači levelu ili tom stepenu, da jedni druge podstiču da trebaju da implementiraju sve ovo u svojim zemljama ili u svojim gradovima i slično. I naravno stvar, ako imamo neke aktivne džamate, oni trebaju da to pokažu drugim neaktivnim džamatima i da ih inspirišu kako to da se uradi. Znači, to nam govori da nije bilo implementirano. I shvatili su da reporti se moraju slati u centar da bi se to znači ispunilo. I džamati koji su ovo uradili zaista imaju veliko shvatanje koje su njihove dužnosti. Obične riječi, od takvih riječi nemamo nikakvih koristi koje nemaju djela. Znači, i gdje god imamo plan, potrebna su i djela koja će pratiti taj plan. Znači, moramo povećati također da popravimo standarde našeg obožavanja, naše vjerovanja, da dolazimo u džamije, da punimo svoje džamije. Znači, kad se ovo sve implementira, onda džamije će se napuniti. Onda pokažite svoj primjer, pokažite ljubav prema drugima, molite se za druge, podignite svoj standard poslušnosti prema halifi vremena. I svaki znači član ovih lokalnih sekretara, Madželisa šura predstavnika, kad se ovo poboljša, onda ćete vidjeti kakva revolucija će da se desi u džamatu i članovima džamata. Mi smo, znači, nama je dat veliki zadatak i znači dolazak obećanog Mesije nije mali znači zadatak. Znači propagiranje i širenje prelijepe poruke islama i da znači podstaknemo druge da obožavaju Allaha dželešanuhu. To je ogroman znači zadatak koji non stop traži od nas da imamo djela u vezi toga, da se trudimo na tome. Razlog zašto šura se u svakoj zemlji širom svijeta održava, da kada napravimo plan, mi također pravimo plan, znači reformacije, mi pravimo plan kako da se širi učenje jednog, znači u vezi jednog Boga i da cijeli svijet dovedemo pod zastavu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I znači revolucionarni promjena se mora desiti. Uvijek znači imajte na umu da bi se ovo desilo, mora imati i budžet za ovo. I onda pripremite znači budžet za ovo način, na maksimalan neki način, ali da se ne troši previše. Kad mnoštvo ljudi je, znači, su ta neka srednja klasa ili siromašni u džamatu, za ovaj razlog mi trebamo da imamo te planove u budžetu gdje mi možemo da maksimalno propagiramo ili širimo poruku naše vjere, ali da ne trošimo previše budžeta. Kako god, sve ovo se može jedino postići kada mi moramo da ispunimo sve svoje dužnosti uz
bogobojaznost i moramo zaista da mislimo, kad god mi služimo našu vjeru, da je to Allahova milost na nas. Znači Allahov blagoslov, da smo u stanju to da radimo. Jednom dok nas je savjetovao u vezi bogobojaznosti, obećani Mesija alejhi selam je rekao: o ljudi koji vjerujete, ako ostanete istrajni u bogobojaznosti i ostanete istrajni, znači u toj bogobojaznosti prema Allahu dželešanuhu, Allah dželešanuhu će znači da vas učini različitim od drugih. I ta različitost će biti da ćete dobiti svjetlost koja će vas pratiti svugdje. Drugim riječima, ta svjetlost će znači da rasvijetli svako vaše djelo i sve. Vi ćete znači imati veliko razumijevanje, vaša djela će postojati prosvjetljena, vaše oči, svaki pokret će biti znači osvjetljen. Put kojim vi idete će da bude znači prosvjetljen i šta god vi izaberete, to će da bude ispunjeno svjetlošću i svi ćete ići zajedno o tom svjetlošću. Da Allah dželešanuhu nam pomogne da ispunimo sve naše dužnosti u takvi, znači uz bogobojaznost. I da Allah nastavi da na nas daje svoju milost i blagoslove. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.